Iz Mansa su saopštili da neće prisustvovati sastanku u Ministarstvu unutrašnjih poslova, čija je tema birački spisak, jer nakon izmjena zakona o biračkom spisku nema osnovnih uslova da kontrolišu tačnost tog registra ključnog za izborni proces. Mans podsjeća da su vladajuće partije izmijenile zakon o biračkom spisku, dok je cijela opozicija bojkotovala rad Skupštine i bez bilo kakvih konsultacija sa civilnim sektorom, tumačeći proizvoljno i neistinito preporuke ODIHR-a. U Mansu navode i da su izmjene uslijedile nakon što su oni, kako tvrde, otkrili na hiljade fantoma u biračkom spisku duplo upisanih i preminulih birača. Zaključuju da je sada ograničena javna kontrola biračkog spiska, pa tom registru puni pristup ima samo vladajuća partija pod čijom kontrolom je Ministarstvo unutrašnjih poslova.